Tako je značajan projekat. Vrijednost projekta je, treba naglasiti, 457.000 konvertibilnih maraka. Mi radimo, uređujemo znači fasade na 6 zgrada, čiji je upravljač naša javna ustanova Stanouprava. Nekih 7.500 metara kvadratnih fasada i uređujemo i saniramo i krovišta i to je početak, da tako kažem, projekta. Ovo radimo zajedno sa našim građanima, on će dobiti kredite, na tome radi Stanouprava neki 15 godina, beskamatne kredite i mislim da je to jedan dobar projekat gdje ćemo sigurno dobiti bolje uređene zgrade, to je i termoenergetska efikasnost, znači sigurno i kvalitetnije, manje će se trošiti ogreva za grijanje, uljepšat ćemo centar grada, to je definitivno, pa možda na neki način animirati i u drugim zgradama da zajedno s općinom Bihać pokušavamo iznaći modus i načine kako uljepšati, urediti naše fasade. Ima toga puno za uraditi. Pokrenut ćemo i građevinsku operativu, nije to ni mali projekat, neki 450.000 konvertibilnih maraka. Ono što je dobro, da je dobila domaća firma koja je ovdje u Bihaću, to je firma Denaro koja može na neki način to sve isfinancirati. Mi smo to dogovorili na 24 obroka, na 24 rate. Nećemo na ovome stati, ja vjerujem da će se i građani ovo uključiti, a da ne kažem i drugi nivoji, od kantona, federacije, kad bi tu mogli nekako animirati i fond za okoliš, pa i evropske fondove, ali ipak trebate nešto krenuti sami, da vide i neko kome se obraćate, bilo sa viših nivoa, iz federacije, kantona, pa iz evropskih fondova, ipak nešto i pokušavamo sami uraditi. Nakon 3 dana, nakon potpisivanja, izvođač može ući u radovi. Ja hoću da vjerujem da ćemo i to efikasno i dobro završiti i da ćemo napraviti jedan bolji ambijent za življenje tih ljudi u stanovima, u zgradama i naravno uljepšati centar grada.